Nakon svečanog otvaranja i obilaska renoviranih prostorija, direktor gerontološkog centra Subotica Nenad Ivanišević i predstavnik Evropske komisije mreže socijalne zaštite John Holoran potpisali su sporazum koji, prema rečima Ivaniševića, zaokružuje proces pronalaženja partnera kada Srbija dobije kandidaturu za Evropsku uniju. Dogovor jeste da kolege iz Evropske socijalne mreže budu ti preko koji ćemo pronaći adekvatne partnere i spremno dočekati raspisivanje konkursa za strukturalne fondove preko koji ćemo, nadam se, doći do ozbiljnih sredstava i pribaviti značajna financijska sredstva. Radujem se što ću imati prilike da pružim podršku gerontološkom centru i da kako da sarađujem sa gradom, a u cilju iznalaženja novih vidova i oblika saradnje i implementacije inovativnih rešenja. Pomoćnica ministra za rad i socijalnu politiku istakla je da je lokalna samouprava u Subotici dostigla najbolje rezultate kada je reč o socijalnoj mreži, zahvaljujući upravo gerontološkom centru. Ja imam posebno zadovoljstvo što danas imamo priliku da otvorimo klub, dakle jedan van institucionalni praktično vid zaštite, i to je ono što Ministarstvo rada i socijalne politike sve vreme promoviše. I ja se nadam da će se recipročno povećavati broj korisnika ovakvih usluga i smanjivati broj korisnika institucionalne zaštite. Ovo su domovi koji održavaju onaj socijalni život naših najstarijih. I drago mi je da vidimo ovako opremljen i sređen i uređen objekat, jer je to pokazatelj da zapravo i dalje jesmo na pravom putu. Ministarstvo rada i socijalne politike radi na promociji upravo ovakvih van institucionalnih vidova zaštite, kao što je gerontološki klub u Bajmoku. U ministarstvu smatraju da je ovakav vid podrške najbolji za stare i nadaju se da će se broj korisnika koji koriste institucionalne vidove zaštite smanjiti.